na evropskom prvenstvu 2006. godine, na najbolji plasman na svetskim prvenstvima, u maratonu je 8. mesto u Parizu 2003. Darko Živanović, da kažem takođe, to je da je 30. Beogradski maraton svakako naša najmasovnija sportska manifestacija na koju smo izuzetno ponosni i sa kojoj u svet šaljemo pravu sliku Beograda i Srbije, to je slika prijateljstva, srdačnosti i otvorenosti, slika zdravog sportskog duha i fair playa. Sa startnim brojem 1, trenutno na čelu Kennedy Kipruto Maio iz Kenije. Za sada on diktira tempo, proteklo je, kao što vidite na satu, nešto manje od 8 minuta trke. Dakle, Maio, Kenijac, za sada na čelnoj poziciji, odmah uz njega takmičar sa startnim brojem 2359 koji ga prati u stop. 9,5 minuta je dakle proteklo od starta. Još uvek vodeći Kennedy Kipruto Maio. Ja ću vas podsjetiti na najbolje rezultate kada je u pitanju dosadašnje trke na Beogradskom maratonu, mada to sad i nema neke prevelike veze s obzirom da je staza promenjena, ali na staroj stazi rekord drži Kenijac Japhet Kosgei, rekord je postavljen 2006. godine, 2 sata, 10 minuta i 54 sekunde. A rekord stare staze u konkurenciji dama drži Rumunka Kristina Pomaku 2:29:44. Moram da se izvinim da jednostavno nisam dobio startne liste kompletne, jer svakako ima previše takmičara, čak 7000, tako da nemam ime ovog mladića sa brojem 2359, ali znamo da je odmah iza njega takmičar sa brojem 1, Kennedy Kipruto Maio iz Kenije, takmičar koji ima 30 godina. E sad, što se tiče današnjeg 30. jubilarnog Beogradskog maratona, 1:08:54, treće mesto u polumaratonu u Beogradu danas, Marko Ranković, sjajni, 1:11, vidimo koliko sekundi, bravo, bravo. 56, 57.